Stariji bračni par Fadil i Ajša Memišević iz sela Omeragići kod Višegrada brutalno su pretučeni u vlastitom domu. Pronašla ih je grupa povratnika Bošnjaka koji dolaze vikendom u Višegrad. Sa teškim tjelesnim povredama upućeni su u klinički centar u Sarajevo, gdje su zadržani na daljem liječenju zbog povreda glave. Napad se desio u toku Ramazana mjeseca. Nekako Ramazan mjesec za povratnike je najteži mjesec, evo vidimo iz kojih razloga, čeka se prilika kako bi se na neki način ljudima koji su nemoćni da sami brinu o sebi, ali nanijela što veća šteta. Uviđaj u Višegradu je završen, počinioci su nepoznati. Udruženje žrtava i svjedoka genocida i Udruženje Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa uputili su javnosti zajedničko saopštenje. Kažu da niti jedno ubistvo, fizički i verbalni napad na povratnike nisu dobili sudski epilog. Najodgovornijim za takvo stanje smatram, pored naravno politike iz RS-a koja to na neki način podržava, ali i pravosudni sistem, odnosno konkretno tužilaštvo u Bosni i Hercegovini koja ne želi procesirati niti ubistva, niti fizičke napade na povratnike i na taj način neki daje podršku ili oslobađa odgovornosti, odnosno na neki način daje zeleno svjetlo svima onima koji imaju namjeru da izvrše određene napade na povratnike. Iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida pozvali su međunarodne zvančnike u Bosni i Hercegovini, Ujedinjene narode, Evropsku uniju i OSCE da umjesto verbalnih osuda posjete povratnike i djeluju shodno akcionom planu UN-a o prevenciji genocida iz 2007. godine.